Dobro veče. Gledate Dnevni glas javnosti za 16. jun. Ja sam Aleksandra Arsović, ovo su najvažnije vesti. Potop širom Srbije. Opet kolone na bugarsko-grčkoj granici. Naš heroj Albert Andijev. Varnice na relaciji Grenell-Išinger. Veliko nevreme, praćeno jakom kišom, zahvatilo je sinoć više gradova u Srbiji, gde je bujica nosila automobile i prodirala u kuće. Na području Šida, Čačka, Kraljeva, Trstenika, Loznice palo je od 50 do 100 mm kiše. Najviše je stradalo naselje Pejovac u Trsteniku. Blatnjava bujica koja se slivala sa obližnjih brda za 20 minuta je toliko jako tekla ulicama da je pomerala parkirane automobile, ulazila u kuće i nanela veliku štetu. Evo da vam kažem da ova poplava se dešava već u zadnje dve godine ovako, da se sve uništi, totalna šteta. Šteta ima sigurno za 2-2,5 hiljade evra. Kako će to da bude, sad treba komisija da izađe, da u procenu. U gradovima i prigradskim naseljima atmosferska kanalizacija nije mogla da istovremeno primi veliku količinu vode, pa su brojne lokalne saobraćajnice i prilazni putevi bili pod vodom. Richard Grenell, specijalni izaslanik američkog predsednika za dijalog Kosova i Srbije, objavio je da je od vlade Kosova i Srbije dobio uveravanja da će privremeno zaustaviti kampanju za povlačenje i traženje članstva Kosova u međunarodnim organizacijama. Uz poruku sjajne vesti, Grenell je na Twitteru dodao kako bismo se 27. juna sastali u Vašingtonu u Beloj kući radi razgovora o dijalogu. Vidjet ćemo da li će Albanci poštovati što je Richard Grenell rekao oko nekandidovanja u međunarodnim organizacijama. To Hašim Tači nije hteo, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na vaše drugo pitanje, na to Srbija priznaje Kosovo u oči Vidovdana, to niti će da bude tema, niti ćemo da dozvolimo da bude tema. Sjedinjene države i naši evropski saveznici spremni su da ulažu u konsolidovano Kosovo kao nezavisnu i evropsku državu, rekao je Hašim Tači, dodavši da poziv Grenela dokazuje podršku i posvećenost te države dijalogu. Nemački diplomata Wolfgang Ischinger reagovao je na Twitteru revoltiran što Richard Grenell organizuje sastanak predstavnika Beograda i Prištine bez koordinacije sa Evropskom unijom. Grenell je uzvratio da su potrebne akcije, a ne samo razgovori, aludirajući na neefikasnost Evropske unije u dijalogu i politici prema ovom pitanju uopšte. Upitao je zašto Ischinger nije predložio Evropskoj uniji da preduzme korake ka liberalizaciji viza. Narodi Kosova i Srbije zaslužuju napredak, napisao je Grenell. Kasno sinoć dozvoljen je prelazak bugarsko-grčke granice za državljane Srbije, gdje je bilo zaustavljeno više od 50 automobila sa 200 građana. Očekuje se da konačna odluka Grčke o daljem ulasku naših građana bude saopštena tokom današnjeg dana. Na graničnom prelazu Promahonas između Grčke i Bugarske ponovo se stvorila gužva drugi dan za redom. Vozila stoje u dugom redu još od ranog jutra, a policija je saopštila da čini sve što je u njenoj moći kako bi smanjila gužvu. Nadležni organi predviđaju da će gužve potrajati čitave nedelje i da će najverovatnije biti još veće tokom vikenda. Timovi Nacionalne zdravstvene organizacije uzimaju podatke od putnika sa ovog graničnog prelaza, a neke testiraju na koronavirus. Granice Crne Gore prema Srbiji mogle bi da se otvore već početkom sledeće nedelje, najavio ambasador Srbije u toj zemlji Vladimir Božović. Imamo informacije da će u petak Nacionalno koordinaciono telo dati preporuku da se granica Crne Gore otvori za sve građane koji dolaze iz Srbije, saopštio je Božović. Naglasio je da naši građani žele da dođu ne samo turistički, već i zbog posla. Mnogi u Crnoj Gori imaju porodice koje mesecima nisu videli. Ljudi svakog dana zovu i pitaju kada će moći da pređu granicu, a da ih ne zatvore u karantin, zaključio je Božović. Političke stranke u Srbiji ne objavljuju podatke o izvorima i troškovima izborne kampanje, upozorila je Transparentnost Srbija.
Transparentnost finansiranja svih učesnika u predizbornoj kampanji za izbore zakazane za 21. jun na veoma je niskom nivou, sa prosečnom ocenom 1,4 od maksimalnih 5, pokazalo je danas predstavljeno rangiranje svih učesnika parlamentarnih izbora. Od 21 liste sve su dobile ocene između 1 i 2, osim za Kraljevinu Srbiju, koja je ocenjena sa 2,5 zahvaljujući tome što je jedina imala objavljenu listu i strukturu planiranih troškova za kampanju. U Transparentnosti Srbije ocenjuje da je tako niska transparentnost posledica nepostojanja zakonske obaveze da svi učesnici u izbornoj kampanji objavljuju podatke o izvorima prihoda i o troškovima kampanje tokom njenog trajanja. Cena gasa za domaćinstva do kraja godine neće se menjati, dok će za privredu obračunavati na osnovu takozvane naftne formule, izjavio je generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović na predstavljanju finansijskih rezultata te kompanije. Bajatović je demantovao tvrdnje da je Srbijagas gubitaš i dodao da je u periodu od 2015. do 2019. godine ta kompanija ostvarila ukupnu dobit od oko 280 miliona evra. Samo u prošloj godini ostvarana je dobit od 40,5 miliona evra, dok dobit transport gasa iznosi 6,2 miliona evra. Po rečima Bajatovića, trend uspešnog poslovanja nastavljen je i u 2020. godini. U prvom kvartalu ostvarana je neto dobit od 16 miliona evra. Wizz Air u julu pokreće 9 novih ruta iz Beograda za Hamburg, Keln, Friedrichshafen, Brisel, Milano, Lisabon, Barcelonu, Oslo i Turku, najavila je ova kompanija. Karte za sve nove destinacije već su dostupne za rezervaciju putem sajta ili aplikacije aviokompanije već od 19,99 evra. Wizz Air je najavio dalje širenje operacije u Srbiji dodajući beogradskoj bazi novi avion Airbus A321. U avgustu će i druga dva aviona biti zamenjena istim modelom. Poslednjim širenjem svoje flote u Srbiji Wizz Air će u sedištu u Srbiji imati 3 aviona u kojima će biti zaposleno više od 70 članova posade. U Višem sudu u Nišu jutros je nastavljeno suđenje Ninoslavu Jovanoviću, poznatijem kao Malčanski berberin, zbog otmice i silovanja devojčice iz okoline Niša. Kako su devojčicini roditelji rekli nakon suđenja, Jovanović je delimično priznao kaznu. Na današnjem ročištu je prepričao šta se dešavalo tokom otmice, a roditelji sada očekuju najstrožu kaznu za njegova zlodela. Jeste, zakazano je suđenje 8. jula. Nadamo se, znači, da će sud doneti pravu odluku i da će da bude osuđen po onoj meri zašto je zaslužio. Austrijski parlament usvojio je rezoluciju o zabrani komemoracije na Blajburgu, koju su podržali svi tamošnji poslanici, osim onih iz krajnje desničarske i antimigrantske slobodarske stranke. Pristalici inicijative, koja je za sada pravno neobavezujuća jer o njoj treba da se izjasni i vlada, veruju da bi ovo moglo da dovede do trajne zabrane komemoracije ustašama u Austriji. Reč je o nadstranačkoj inicijativi koja predstavlja priličan presedan u austrijskoj parlamentarnoj praksi i cilja na trajnu zabranu u tradicionalno komemorativno-političkih okupljenja na Blajburškom polju. Ovogodišnji skup nije održan zbog prevencije epidemije koronavirusa, ali bi i svi budući mogli da budu suspendovani zbog neželjenih fašističko-revizionista. Vašar u Smederevskoj Palanci treba da posete ne samo poljoprivrednici, već i ekolozi. Naša ekipa je posetila manifestaciju, ali pažnju nam je najpre privukao obližnji kanal. Pogledajte i zašto. Svakog 15. u mesecu u Smederevskoj Palanci organizuje se vašar, jedna izložba neke mehanizacije, tu svašta možete da kupite, a sav otpad čini se da završi upravo u ovim kanalima. Dakle, umesto da se svakog 15. u mesecu ovo čisti, ovo se svakog 15. ponovo zagađuje i onda imamo problem, nemamo odakle da navodnjavamo, imamo otpad, otpadne vode, sve ono što ne želimo. Ako je jedna Slovenija, koja je tako blizu nas, mogla da bude proglašena za jednu od najčistijih država na svetu, zašto mi ovde u Smederevskoj Palanci ne bismo mogli malo više da povedemo računa o prirodi? Pa priroda je deo nas, a mi smo deo prirode. Mnogo je hrabrih vojnika, heroja, koji su 1999. godine branili našu zemlju od NATO agresije. Među njima je Rus Albert Andijev,
Albert Andijev imao je 28 godina kada je došao da se priključi našoj vojsci na Kosovu i Metohiji. Šta me motivisalo? Motivisala me nepravda koja se sprovodila, smešno zvuči, prema Srbima. Sprovodila se nepravda. I onda mi, kao što su nas školovali Srbi, su po mislima Rusa, odnosno svih stanovnika bivšeg Sovjetskog saveza, su uvijek prikazivali kao saveznici, naše braće. Ako bratu ne pomogneš, onda ko si ti? 5. maja 1999. teško je ranjen i ostao bez oka, ali se brzo vratio na ratište. Bilo je još teških trenutaka. Je to najteži trenutak. Najteži trenutak kad smo nepobeđeni morali da napustimo srce Srbije, Kosova i Metohije. Jer vojnički mi nismo bili poraženi i onda sam sebe zapitaš u glavi. Kako to? Bože, nisu nas pobedili, a moramo da odemo. I danas održava veze sa saborcima. Jer mi generalno, sem svojih saboraca, nemamo šire društvo, jer jedni drugima vjerujemo najviše. Posle NATO agresije Albert Andijev ostao je u Srbiji. Kaže da razmišlja na srpskom jeziku. Zasnovao je porodicu, ima 20-godišnjeg sina Lazara. Finale Kupa Srbije za aktuelnu sezonu igraće se u Nišu, objavio je Fudbalski savez Srbije. Kako je navedeno, odluka je doneta na sednici Odbora za hitna pitanja Fudbalskog saveza Srbije. Ističe se i da će žreb za nominalnog domaćina biti održan u sredu od 13 časova u prostorijama Fudbalskog saveza Srbije. U trci za titulu šampiona Kupa Srbije naći će se Vojvodina i Partizan koji brani trofej. Finale će se igrati 24. juna. Sutra u našoj zemlji promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša od 23 do 26 stepeni. Gledali ste Dnevni glasa javnosti. Prijedno veče.